Bismillah, velhamdulillah, veselatu, veselam, ala se ne rasulillah. Hvala Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, salavat i selam na Allahova poslanika Muhammeda alaih salatu veselam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe. Evo, ja bih se ovom prilikom zahvalio porodici Alić koji su izdvojili sredstva za kupovinu usisivača u naš džemat Poljice Ugar. Zasigurno to je jeli dobro djelo i molim Allaha Dželešanuhu da im to u Kabuli. Vidi, mi znamo ili koliki je sevap i izgraditi džamiju, ali isto tako je veliki sevap jeli, i briga muslimana treba da bude da se džamije kad se sagrade, da se lijepo održavaju, ako treba da se renoviraju, popravljaju, i svakako u to spada jeli, održavanje džamije i čišćenje džamije, što se u hadisu Muhammed a.s. posebno ističe. Muhammed a.s. je sa velikim pohvalama govorio o osobama koje vode brigu o čišćenju i održavanju džamije. Čak u jednom hadisu kaže da su mi pokazana djela moga umeta, čak i ona prašina, jedna praška koja se iznese iz džamije, znači da je Muhammed a.s. i to pokazano veličina tog dobrog djela, znači koji će osoba imati na ahiretu, koja je samo jednu trunčicu ili jednu prašku iznijela iz džamije. E znači, s ovim usisivačima, kogod bude usisavao i čistio našu džamiju, nagradu, ako Bog da i seva, imaju osobe, jel, evo porodica Alić koja je dala pare da se ti usisivači kupe, i dokle god oni traju, dokle god oni budu, jeli, da kažemo, u funkciji, dokle god neko bude čistio džamiju sa tim usisivačima, nagrada je i onom jeli ko to radi, svakako onom jeli koji evo izdvojio sredstva i dao jeli da se ti usisivači kupe, koji će zasigurno jeli evo služiti svojoj svrsi. Što se tiče aktivnosti u našem džematu, ovaj godina bila posebno aktivna kada je u pitanju naša infrastruktura. Evo, sve smo radove, veće radove priveli kraju. Znači, evo, imamska kuća je sagrađena, znači, i imam je useljen u kuću. Znači, projekat je 120.000, zatim mektebska učionica koja je također, jeli, konačno je li uređena po tim standardima je li koji danas evo i zahtijeva i rijaset naše islamske zajednice, znači mekteb, jedan danas moderni mekteb koji treba da bude. Zatim evo grijanje koje smo također dugo godina je li nismo nalazili neka najbolja rješenja, i ove godine smo i to onaj sve nekako evo u ovoj godini, tako da smo je li kao jedan manji džemat se, da kažem, podosta potrošili svoje kapacitete, tako da baš u ovom momentu jeli ove neke, hajde kažemo, ne toliko krupne stvari, a koje svaka džamija mora da ima, evo kao i ovi usisivači, nam stvarno jeli nije bolji moment mogao da bude da ih u ovom momentu dobijemo, jeli da mi ne izdvajamo sredstva iz svoga budžeta, jer evo još par ti nekih stvari koji su ostale. Trenutno uređujemo našu divanhanu, jeli, prostoriju jednu koja je zamišljena kao bosanska neka soba, jeli, ili evo naša divanhana gdje ćemo se džemat okupljati, i djeca i omladina i stariji, jeli, poslije džume, ne znam nija, u raznim prilikama, pa tako da evo i ovom prilikom, ako neko želi da se ugradi, jeli, u izgradnju, odnosno u uređenje naše divanhane, znači zasigurno, jeli, to isto jedna dobra stvar. Ali evo, ja bih se ponovo zahvalio, znači, porodici Alićku koji su evo izdvojili sredstva i pomogli nam da kupimo, jeli, evo dva, jeli, usisivača su kupljena za džamiju, i molim Allaha Dželešanu da im to bude upisano, ko što kazao, dobro djelo, sve dotle dok budu trajali i dok se sa njima bude, jeli, radilo ono za što su oni, jeli, namijenjeni. U mjesecu decembru smo u planu da dovedemo u naš džemat kao vajza našeg poznatog, jeli, prije svega vajza poznatog po svojim jakim hudbama, po svojim, znači, iskrenim, jeli, jakim hudbama koje su slušane, jeli, u Bosni i Hercegovini, znači našeg profesora Izeta Efendiju Čamđića, znači plan je da ga dovede u mjesecu decembru kao vajza u našu džamiju, gdje će osim njega biti i hor, gdje će se, jeli, biti jedno veče ilahija i kasida,
uz druženje sa profesorom Izet Efendijom Čamžićem. Pa evo i ovom prilikom ili sve pozivam kogod je u mogućnosti da to prati ili da bude prisutan. Tačan datum će se znati ili u narednom periodu.